Uzgajivači krava, proizvođači mleka, mogu da dobiju po 240 kg kukuruza po mlečnom grlu kroz javni poziv koji je raspisala vlada Srbije. Pomoć mogu da dobiju oni koji na gazdinstvu imaju do 50 krava. Pozivom je definisana procedura prijave i definisani su uslovi. Kao prvi uslov je registrovano svakako registrovano poljoprivredno gazdinstvo, s tim što na pravo prijave imaju samo fizička lica nosioci registrovanog gazdinstva, pravna lica nemaju pravo. Drugi uslov je da imaju upisane životinje u registar, u veterinarsku bazu podataka, što je normalno, sad sve životinje su obeležene. Treći uslov je da nemaju u zakup državno zemljište. Znači, svi oni koji su korisnici državnog zemljišta nemaju pravo takođe na ovaj vid pomoći. I četvrti uslov da su u 2021. godini ostvarivali pravo na premiju za mleko, što opet podrazumeva da svi oni koji imaju mlečna grla, koji se bave proizvodnjom mleka, ali se bave i prerodom da to mleko prerađuju na gazdinstvu, takođe nemaju pravo na ovaj vid pomoći. Za konkurisanje su potrebna i određena dokumenta. Formular prijave mogu da dobiju kod nas u službi svi koji se budu javili. Uz formular prilažu neophodna dokumenta, to su dokumenta iz trezora. Iz trezora, znači tamo gde registruju pod gazdinstva, mora da uzmu potvrdu o aktivnom statusu gazdinstva, izvod za životinje i izvod za gazdinstvo. I još jedan papir koji moraju da prilože uz prijavu, to je spisak grla na gazdinstvu koji uzimaju u veterinarsku bazu podataka, odnosno u veterinarskoj službi. Prilaže se original ili overena kopija. Prijavljivanje za ovu pomoć je do 23. novembra. Ovo, kažu stručnjaci, nije deo ustaljenih subvencija tokom godine, a poziv je raspisan kao pomoć za prevazilaženje aktuelnih problema u ovoj oblasti poljoprivrede.